Hrvatska i dobrodošli u moj novi video. Kao student multimedije na jednom IT fakultetu, želim da vas pozovem na jedan event koji je namijenjen svim ljubiteljima IT-a. United Cloud, R&D Center United Grupe uz podršku Google organizuju 5. i 6. decembra u Beogradu Beats and Android TV Hackathon. Prijave su otvorene do 20. novembra, tako da vam je ostalo svega 2-3 dana, u zavisnosti kada ste pogledali video, ili možda čak i jedan dan. A pobjednički tim osvaja putovanje na prestižnu Google I/O konferenciju 2019. godine u Kaliforniji. Izabrani timovi imat će 24 časa za rješavanje zadatka na temu Android TV operativnog sistema, a sama tema će biti izabrana, odnosno objavljena, prvog dana hackathona. Na hackathon su dobrodošli svi programeri iz bilo kog domena, kao i UX UI dizajneri, nebitno da li imate prethodno iskustvo ili ne. Tako da bilo da ste student, srednjoškolac ili da ste jednostavno samo zaljubljenik i volite sami da učite o programiranju, dizajniranju itd. I zanima vas generalno Android TV operativni sistem, možete da se prijavite. Stručni žiri sastavljen je od predstavnika United Clouda i Googlea, tako da će oni drugog dana izabrati pobednike, i to po kvalitetu, inovaciji i samoj prezentaciji učesnika, i pobednici će dobiti put, prevoz, smeštaj, znači to je put, prevoz je put, milice, i karte za samu konferenciju. Android TV predstavlja operativni sistem televizije u budućnosti, a razvila ga je kompanija Google koja i podržava ovaj projekat. A ova tehnologija je počela poslednjih par godina da se širi Srbijom, zahvaljujući SBB E.ON platformi, koja je stručni tim iz United Cloud radio protekle 2 godine. Tako da, ukoliko ima vas IT fanova i generalno zaljubljenika u Android TV sisteme, obavezno se prijavite, linkove vam ostavljam dole, a ukoliko neko od vas pobedi, neka obavezno povede i mene. Mogla bih da se prošetam Kalifornijom, da mirišem cvetiće. Možete se prijaviti kao pojedinac, kao tim ili kako god želite, znači prijave su vam do 20. novembra. Linkove imate dole u opisu i želim sreće svima. Ukoliko imate bilo kakvo znanje iz ovog domena, prijavite se, ko zna, možda baš vi budete imali najbolje rješenje za zadatak na hackathonu. I još jednom želim vam puno sreće i ukoliko pobedite, obavestite me obavezno i poverite i mene. Hvala vam na gledanju i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.